Sednica Skupštine grada Požarevca zakazana je za 10 časova, a dnevni red je veoma obiman, kazao je Miomir Ilić, predsednik Skupštine grada. Prva tačka je izmene i dopune finansijskih planova javnih preduzeća koji su direktni korisnici budžetskih sredstava, s obzirom da je u zadnjem kvartalu memorandum o fiskalnoj politici smanjio koeficijent koji je predviđen za povećanje zarada sa 2,2 na 1,8% i u tom cilju je neophodno potrebno da se izvrše usaglašavanja finansijskih planova javnih preduzeća. A druga tačka je takođe izmene i dopune programa Fonda za zaštitu životne sredine, nastalih i izmenjenih finansijskih prihoda, s obzirom da je tokom 2011. godine smanjen prihodni deo iz ovog fonda koji se prenosi lokalnoj samoupravi. Tako da to je isto tako veoma bitno. Treća tačka je, mislim, i najvažnija, to je budžet grada Požarevca za 2012. godinu koji sadrži u svojoj osnovi budžet direktnih korisnika, to je gradonačelnik i gradsko veće, skupština, organ uprave i javno pravobranilaštvo. U sastavu budžeta grada Požarevca je i budžet gradske opštine Kostolac, tako da se donosi odluka o prenosu transfernih sredstava gradskoj opštini Kostolac za njihov rad u 2012. godine. Naredna tačka je donošenje odluke o planovima i programima rada javnih preduzeća za 2012. godinu, a to su javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada Požarevca, javno komunalno preduzeće komunalne službe, javno komunalno preduzeće vodovode i kanalizacija, javno preduzeće toplifikacija, javno preduzeće parking servis i javno preduzeće radio Požarevac, kao i javno preduzeće Ljubičevo. Isto tako veoma značajna tačka koja je kad se tiče gasifikacije grada Požarevca, znamo da je pre 4 godine potpisan ugovor o gasifikaciji grada Požarevca sa određenim subjektima, sa Srbijagasom i Gas Investom kao strateškim partnerom, da su otpočeti neki radovi, ali da je posle izmena zakona o energetici za izmenjen kriterijum o načinu i finansiranja ove oblasti koji je mnogo povoljniji za lokalnu samoupravu i građane. Tako da u ovom delu ima više odluka. Prva je da se poništava dosadašnje ugovori o izradi gasifikacije na teritoriji grada Požarevca u onog osnovnog ugovora i aneksa i sklapanje novog ugovora sa Srbijagasom i strateškim partnerom Gas Investom. Znači, zadržava se u predlogu isti strateški partner koji je otpočeo u radove. Cene i programi su urađeni u predlozima, a finansiranje svih radova vršit će se preko Srbijagasa, koja je izdvojila sredstva za posle donošenja programa Južni tok gasifikacije Srbije, da se magistralni cevod gasni dovede do Požarevca i dalje prema ostalim lokalnim samoupravama Braničevskog okruga. Ovim ugovorom se reguliši pitanje izgradnje sekundarne mreže i merno-predajnih stanica na teritoriji grada Požarevca, tamo gde ne može da prođe toplifikacija i gde su zainteresovani građani, ukoliko negde ne žele da ima toplifikacijski sistem, da pređu na gasifikacijski sistem, a za nas je isto tako važno da gasifikacija obuhvata i prostor buduće industrijske zone, kao i dalje krak koji ide prema ostrvu, gde će u prirodnom rezervuaru da se upumpavaju gas koristit će kao rezerva i dalje za napajanje termoelektrane Kostolac zbog visoke cene energenata derivata nafte. Ovlašćenje gradonačelnika za potpisivanje ugovora i samim tim činom se daje mogućnost da, ako odbornici prihvate te predloge, da se ubaci još jedna mogućnost da se u roku 3 godine izvrši pored toplifikacije onim delima gde je to predviđeno planom, radi i gasifikaciju.
Takođe, od značajnih odluka, mada i sve ostale odluke su važne, radi se iz domena socijalne zaštite i zaštite znači, onih mladih naraštaja, znači, znači i primjena i odluka iz 2011. godine za 2012. godinu za davanje određenih naknada za prvorođeno dete, drugorođeno, trećorođeno, za blizance, tako da i ta odluka sadrži produženje tog roka važenja. Bitna odluka je i donošenje odluka o prihvatanju, odnosno neprihvatanju ponude vojne ustanove koje raspolaže vojnom imovinom na teritoriji grada Požarevca, a to je potez Mogila, takozvana Barutana, klub vojske Srbije i poligon koji se nalazi u kasarni Sopot. Za prva dva, znači za Barutanu i klub vojske, mi ne možemo da prihvatimo iznete ponude iz razloga što smatramo da su previsoke, a za kasarnu Sopot dajemo sagledavanje da takođe, jer u pregovorima je razgovarano o objektima koji vrede negde po proceni koji izvrša Poreska uprava, da oko 90 miliona dinara, ali to ponudno nisu sadržani i porušine pod parcelama na kojima se ti objekti nalaze. Smatramo da je to za nas korisno, interesantno zbog namera i zato se radi poseban prostorni plan za ovaj deo grada, da ipak iznađemo mogućnost da otkupimo ovaj bojni objekat i na kome bi gradili stanove za vojsku, za tržište i za pre svega izgradnju obdaništa i možda gerontološkog centra. Donećemo verovatno zaključak da stupimo i dalje u pregovorima i da ukoliko je moguće da se cena spusti na realan nivo, onda lokalna samouprava će jednu takvu odluku doneti na jednu od narednih sednica skupštine. A ima i drugih tačaka, između ostalih bit će izbor i imenovanja, tamo gde se vrše određene izmene i dopune kod članova pojedinih komisija, upravnih odbora i to je ono što u ovom trenutku mogu da kažem, da su od tih odluka koje govore da će biti izuzetno sednica sa velikim dnevnim redom i sa verovatnom dužim trajanjem. Zbog obimnog dnevnog reda postoji mogućnost da sednica traje više sati, a ukoliko ne bude dovoljno vremena da se raspravlja o svim tačkama dnevnog reda, sednica će se nastaviti narednih dana.